Djeco i roditelji, rezervirajte subote popodne u prosincu za druženje u Pevecu u Bjelovaru. 4. prosinca dolazi Sveti Nikola uz obilje slatkiša, iznenađenje za svu dobru djecu, traženje skrivenoga blaga, a posebno će nagraditi vaše crteže koje ćete donesti sa sobom. 11. prosinca vas čeka klaun Miško uz slastice i sokove i nagradne igre i poziva vas da dođete u Pevec na sadnju pšenice. A 18. prosinca stiže i djed Božićnjak. Neka subote u prosincu budu vaše blagdansko zadovoljstvo i sreća u Pevecu. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.